sa nama je selektor Bilal Šuman. Selektore, ovako zanima nas, prije svega, ne znam da li ste pratili jakosne skupine za evropsko prvenstvo, mi smo u toj zadnjoj jakosnoj skupini, prema nekim teorijama možemo dobiti laganu grupu, tešku grupu. Šta je po vama, recimo, teška grupa, izrazito teška, šta bi bila, recimo, optimalna grupa, neke reprezentacije koje biste vi voljeli vidjeti, s kim bi mi mogli igrati u stvari? Pa dobro, 28. juna u Beču je izvlačenje, pa ćemo vidjeti. Znači, mi smo završili sa 8 bodova, kao i selekcije Belorusije i Češke, međutim, sa tom negativnom gol razlikom, tako da smo treći. Znači, bit ćemo u šeširu 4. Šta da kažem, evropsko prvenstvo, sve selekcije će biti jake, međutim, mislim da, evo, ova selekcija Austrije kao domaćino, ona je u toj grupi u šeširu 3. Meni je želja, najviše volio da Bosna i Hercegovina bude u Beču ili Gracu. Mislim da bi to bila jedna odlična stvar. Prvo što je blizu i Bosne i Hercegovine, a drugo što mislim da u Austriji i u Beču bi imali jednu ogromnu podršku. Naravno i u Švedskoj bi bilo to isto i u Norveškoj znam da ću imati jednu ogromnu podršku navijača. Kalkulisat sada o nekim protivnicima je veoma teško. Ipak se radi o 23 reprezentacije, još vidjet ćemo šta nam taj žrijeb donosi, to je to. Samo ću kratko da vas još preupitam pa da vam vrijeme ne uzimam. Recite nam šta biste vi lično smatrali neuspjehom na prvenstvu? Pa dobro, vidi, malo prije sam isto na ovoj konferenciji rekao da naravno moramo pomjeriti naše cilje, parametri moraju da budu naravno viši. Sigurno ćemo želiti da nam cilj bude taj drugi krug. Znači, moramo imati dvije pobjede. Znači, moramo pobijediti neku selekciju iz šešira 3 ili 2 ili 1, potom. Naravno, uračimo sve da budemo pravi na tom prvenstvu. Sigurno da motivacije neće nedostajati, želje i volje, a ostalo vidjet ćemo kako to izgleda. Hvala vam na izgledu.